Crna Gora je jedina država koja još ratuje sama sa sobom i ne zna kojoj glavu nosi, kaže akademik i pesnik Matija Bećković komentarišući trenutnu situaciju u toj državi. Svaka porodica je više nacionalna, više jezička, više verska, više stranačka, napredna i nazadna, fašistička i antifašistička, izdajnička i pobednička. U minijaturnoj i najmalobrojnijoj državi najveći problem je popis stanovništva, kaže Bećković. Kako kaže, Crna Gora nema ni jednog neprijatelja van svog naroda. Ona nema ni jednog neprijatelja van svog naroda. Ona 13. jula na dan opštenarodnog ustanka protiv fašizma slavi fašistički pogrom onih koji su 12. jula pod italijanskom okupacijom proglasili nezavisnu Crnu Goru i čestitali joj slobodu. Evropska unija je donela rezoluciju o izjednačavanju komunizma i fašizma. Ne znam kako će Crna Gora ući u Evropsku uniju ako tu rezoluciju ne priznaje. Crna Gora je jedina država u kojoj nema fašističkih, a ima komunističkih jama. To je jedina država koja još ratuje sama sa sobom i ne zna kojoj glavu nosi, navodi Bećković. Podsjetimo, Crna Gora je posljednjih nedelja zapala u veliku političku krizu. Najpre je tamošnji premijer Zdravko Krivokapić smenio ministra ljudskih i manjinskih prava Vladimira Leposavića i to zato što je izjavio da je spreman da prizna da se u Srebrenici desio genocid kada se to nedvosmisleno utvrdi. U istom danu kada je smenjen Leposavić, crnogorski parlament je pomoću glasova opozicionog DPS Mila Đukanovića usvojio rezoluciju o Srebrenici.